Početkom ove godine grad Kruševac i opštine Brus, Blace i Aleksandrovac potpisali su memorandum o razumevanju na zaštiti i održivom korišćenju akumulacije ćelije, što predstavlja prvi korak u sprovođenju velikih i zahtevnih obaveza i aktivnosti u oblasti zaštite i očuvanja ovog vodnog resursa. S tim u vezi na potezu jezera ćelije organizovana je akcija čišćenja. Grad Kruševac aktivno učestvuje već godinama u akciji čišćenja jezera. Ove godine nam se prvi put priključio i Brus i to je dobar način da zaštitimo naš vodozahvat. Mi smo se potrudili da maksimalno zaštitimo jezero još kada su najavljene ove poplavne kiše, tako što smo preventivno postavili barijeru na najužem delu jezera i na taj način sprečili da sve ono što se slije sa brda, sav otpad i one koji je plutajući i komunalni otpad zadržimo i da na taj način zaštitimo vodozahvat. Tokom juna meseca, odnosno početkom juna meseca, javno preduzeće za vode iz Srbija vode pozajmili su nam svoju profesionalnu barijeru i na taj način smo potpuno zaštitili vodozahvat. Ovo je prvi put da i opština Brus učestvuje u ovoj akciji i to je jedan dobar primer i trebalo bi da ga nastavimo i da čuvamo jezero, jer grad Kruševac i okolna mesta nemaju alternativu što se vode tiče. Ovde će danas biti i ljudi koji učestvuju u javnim radovima, meštani, odredi izviđača, ribočuvarska služba, svi ljubitelji prirode, svi ljubitelji jezera, a ja koristim priliku da pozovem građane i da apelujem na njih da čuvamo naše jezero, jer nam je ono od neprocenljive važnosti za snabdevanje vodom. Da ne bacamo komunalni otpad, već da ga odlažemo na za to predviđena mesta. Tokom 2019. godine i naredne godine planiramo da potpuno pokrijemo sa organizovanim iznošenjem otpada sva mesta naseljena u gradu Kruševcu i na taj način sprečimo širenje i rasturanje komunalnog otpada. Još jednom poziv građanima, čuvajte naše jezero, nemojte da bacate po rekama i po vodozahvatu i po kanalima otpad, jer to može samo da nanese velike štete. Gradonačelnica Jasmina Palurović izjavila je da grad Kruševac i opštine Brus imaju dobru saradnju po pitanju zaštite jezera ćelije i da akcija čišćenja to i dokazuje. Ovim dobrom upravlja javno-komunalno preduzeće Vodovod Kruševac, a aktualnu akciju čišćenja inicirala je opština Brus. Učešće su uzeli javno-komunalno preduzeće Rasina, Odeljenje za vanredne situacije Gradske uprave, Ribočuvarska služba, Regata klub, Klub sportskih ribolovaca, Odred mladih izviđača, meštani sela Zlatare, vikendaši i ljubitelji prirode. Pored organizatora koji je javno preduzeće Vodovod Kruševac, naših propratnih službi, to koje su ribočuvarska služba, ribolovačka udruženja, ovde imamo i službe iz opštine, kao i prvi put su sa nama odred izviđača Jastreb, to su deca iz osnovnih škola. Također nalazimo se na teritoriji Zlatarskog bazena, gde su sa nama po prvi put u akciji čišćenja jezera ćelije meštani sela Zlatara, kao i javno komunalno preduzeće Rasina iz Brusa. Poučeni iskustvom iz 2014. godine, gde smo imali veliki poplavni talas i gde je sa teritorije Zlatara i površine jezera ćelije prikupljeno preko 500.000 kubika čvrsto komunalnog otpada, sa prvim poplavnim talazom Vodovod Kruševac sa gradom Kruševcem i sektorom za vanredne situacije je postavio privremenu barijeru između dva basena, Zlatarskog i Vasićkog basena. Sa tim potezom smo mi sprečili širenje kompletno komunalnog otpada ka vodozahvatnom bazenu i obezbedili stabilnost u vodosnabdevanju. Uz pomoć sektora za vanredne situacije i njihovom dobrom saradnjom sa Srbija vode, 6. juna su kolege iz Srbija vode i Beograd vode postavili plutajuću vodenu zavesu koja je sprečila dalje širenje celokupnog čvrstog komunalnog otpada. Bez obzira na veliku količinu smeća koja se sliva u jezero, kvalitet vode je na visokom nivou i vodosnabdevanje nije ugroženo, rekao je direktor Kruševačkog vodovoda Vladimir Milosavljević. Neki od učesnika akcije angažovani su u okviru javnih radova koje sprovodi grad i Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Kruševac i koja se uspješno sprovodi već 10 godina.
Veliko mi je zadovoljstvo da, evo, 10 godina sarađujemo sa javno-komunalnim preduzećem Vodovod Kruševac na sređivanju ove naše lepote ovde. Moram da se zahvalim i javno-komunalnom preduzeću Vodovod na dosadašnjoj saradnji, gradu Kruševcu takođe, s obzirom da smo prethodnih godina čistili jezero i kroz sredstva koje je nacionalna služba izdvajala za te poslove, gde smo angažovali teško zapošljiva lica, pre svega NK radnike, ali ove godine grad Kruševac izdvojio 4 miliona dinara za javne radove i evo ovo je u saradnji sa nacionalnom službom ispomoć na svemu onome što se dešavalo u toku početka godine i svega ovoga što vidite ovde od komunalnog otpada koji je došao. Ja ću pomenuti 3 godine, znači 2010. smo krenuli sa saradnjom, tad je bila situacija mnogo gora, s obzirom da evo 10 godina zajedno radimo i da smo preživjeli 2014. godinu kada su bile takođe velike poplave i velika količina komunalnog otpada. Mislim da jezero mnogo bolje izgleda, ali to još uvek nije na nivou kako bi trebalo da bude. Upravo zbog toga iz godinu u godinu se vraćamo ovde i ja se nadam da ćemo i narednih godina moći da angažujemo odgovarajući broj ljudi da se pomogne da naša lepota ovde koju imamo i naš vodozahvat ostane onaka kakav je bio prethodne godine. U proseku se svake godine prikupi oko 5000 džakova čvrsto komunalnog otpada. Ovom prilikom upućen je apel građanima da ne bacaju smeće u jezero i reke, ne samo iz razloga očuvanja zdrave ekološke sredine, već i sa aspekta čistoće jezera kao jedinog izvora vodosnabdevanja za oko 120.000 stanovnika sa ovog područja koji se snabdevaju zdravom pijaćom vodom.